ćemo i obraćanje naših prisutnih gosti i učenje Kur'ana od naših hafiza. Tako da ćemo i nastaviti ovaj program učenjem Kur'ana i slušanjem bazu nasihata. Da vas Allah Dželešanu nagradi što ste uložili svoj trud da ste danas zajedno s nama na ovom barem mjestu. Allah Dželešanuhu govori El Flamin
velikim knjavu naredno fih, to je knjiga, misli se Kur'an, koja nema sumnje. Knjiga koju je Allah Dželešanu objavio preko Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ovako kako ona danas jeste, kako će ostati do sudnjega dana. Udelne u Mutakin knjigu koja je uputa onima koji Allah vjeruju, onima koji se Allah boje, onima koji istinu prihvataju. Allah Dželešanu je čovjeka stvorio slabića, kolika u insanu da ima. I Allah Dželešanu je za tim čovjekom kojemu je povjerio poseban zadatak koji nisu privati nebesa, niti nebesa, niti zemlje, Allah Dželešanu je za njih poslao uputstvo i slao uputstvo kako bi se čovjek snašao u složenim zakonima koji vladaju na zemlji njegovom staništu. I tako Allah Dželešanu šalje Adama alejhiselam kao prvom čovjeku uputstvo onoliko koliko je Ademu trebao i koliko je bilo potrebno da Allah organizuje svoj život sa Havom i sa svojim sinom. I dalje će kroz vrijeme slati uputstva poslanicima i narodima kako bi svaki čovjek imao priliku, dakle, da ima uputstvo po kome će se vladati i kako će organizovati svoj život na zemlji. Ja vam ću našanju posjetiti Božijem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem šalje i Kur'an kao posljednje uputstvo koje se šalje ljudima na zemlji, ali Kur'an koji je on obećao čuvati do sudnjega dana, jer je poznato da ona prešla uputstva nisu originalno sačuvali. I stoga ljudi uče Kur'an na ovaj način kako ga uče i prilaze ovako kako prilaze, dakle kao uputstvo koje im kazuje kako će se ponašati kroz svoj život i s druge strane koje se čita, slijedi i drži u potpunosti onako kako je objavljeno. Bez izmjene jednoga slova, jednoga harfa, jednoga glasa i bez prepričavanja i tako dalje. Jer sve drugo što se uči i na pamet i studira i ovako i onako, može se to propričati, može se dobro zamijeniti, ali u Kur'anu nema pravo niko da promijeni niti jednu riječ, tako i na drugu, iza i tako dalje, nego mora se Kur'an čuvati onakvim kakvim ga je Allah Dželešanu objavio. Garancija čuvanja Kur'ana jesu naši hafizi, pa je Božji poslanik kazao ešrafu umeti amanetul Kur'an, otečnici, izabranici, plemići moga umeta jesu hafizi. Oni koji budu, dakle, čuvali Kur'an, oni koji ga budu učili na pamet. Hvala Allahu Dželešanu, mi smo počašćeni, evo kako reče naš sekretar, da imamo već 20 hafiza. Hvala Allahu Dželešanu. Pa kaže, evo lijepo, dobro organizma, radimo i tako dalje, pa da ja se nekad upitam, je li to možda zbog dova koje upućuju hafize, da to bude tako, ili je zbog organizacije da imamo ovoliko hafiza, ali i jedno i drugo je tu i hvala Allahu Dželešanu da je tako. Među našim hafizima imamo dvije porodice koje imaju po tri hafize. Imali smo najmlađe hafize. Imali smo hafize koji su osvajali visoka mjesta, pa i prva mjesta na značajnim međunarodnim takmičenjima u Lipsu. Imamo hafize danas koji od Amerike preko Europe do Bosne i Hercegovine, dakle, prenose šehadu i čuje Allahu Dželešanu. I hvala Allahu Dželešanu da je to tako. I zato, da ne uzmem vrijeme, ja ću čestitati danas našim hafizima. Mi svi koji na današnjim najmlađim hafizima, oni su danas ovdje u ovoj dvaju najmlađi hafizi, onaj koji su hafizi, onaj u, ja bih rekao, u Bosni i Hercegovini. Zatim bih čestitao i svim drugim hafizima koji su išli učili, njihovi porodicama, njihovim hafizima, čestitao bih međusobno islamske zajednice,
Честито би муфтилко на чело с муфтил доктор Ел Федил Далтович, кой го аз сега честитам, ево он е друг фърбар докторирал, и аз му име, което се изна да си явно честитам. И я си поверам и честитам, бъдам свима, кои сте данес дошли и на овај начин поддржали. И на овај начин солидарисали се са трудом они кои су много ноќи не поспавали, трудили се, учили и диме и хронисали то. Дакле, а данас, ево, ажу, живи, здрави, мили, ја подрешу Валтава, ја молим Валтава Кришану да буде још улакни и дова, да буде још Афиза, и да подрешу Валтава, буде сто мađи, мађи أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي بالتي هي أقوى صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه صدق رسول الله أو كما قال Draga braćo i sestre, uvaženi čuvari Kur'ana, hafizi, poštovani glavni imamu, čestiti doktore hafizu Kenan Musiću, posebno te selamimo kao izaslanika vrhovnog poglavara islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Dobro nam došao i lijepo se osjećaj u ovom našim mubarek šehr zavidućina. Braćo i sestre, mi svjedočimo da je Allah jedan i da drugog Boga nema osim Allaha Dželešanu. I svjedočimo da je Muhammed alejhisselam Božji rob i Božji poslanik. Mi svjedočimo da Bošnjaci vole Kur'an, čuvaju Kur'an i uči Kur'an. Mi svjedočimo da Bošnjaci shvataju da je Kur'an Allahova uputa, njegova riječ, da je Kur'an istina, da je svjetlost, sigurna knjiga, da je lijek i rahmet onima koji iskreno vjeruju u Allaha i svjesni odgovornosti pred uzvišenim Allahom Dželešanom. Onoliko koliko volimo Kur'an, toliko volimo i Allaha Dželešanu. Koliko se družimo i učimo Kur'an, toliko volimo Allaha Dželešanu. Zato, braćo i sestre, moramo više vremena provoditi s Kur'anom, učenjem
Kur'ana. Življenje s Kur'anom i praktikovanjem Kur'ana u našem životu. Vjerni da mi učimo Kur'an, da se družimo s Kur'anom, ali ima nešto što potvrđuje da ponekad smo daleko od Kur'ana. Naše ponašanje, naš život, naš rad, naše djelovanje ne potvrđuje da smo u potpunosti privrženi porukama Kur'ana i sunneta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Zato vas pozivam da ono što naučite i ono što znate da u praksi primjenjujete, jer je to najbolji način da živimo s Kur'anom i da živimo sa sunnetom Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Zašto? Pa zbog toga što uzvišeni Allah dželešanuhu kaže Bismillahirrahmanirrahim Inna hadel Kur'ana jehdi lilleti hije akvam. Sadakallahu l'avim. Zaista ovaj Kur'an vodi onome što je najbolje, najispravnije i najhajirnije na ovom dunjalu. Vidite, braće i sestre, danas svijet traži uputu. Ne znaju kako da se odnosi, kako da svoj život usredotoči. Mi, muslimani, Allahovi robovi, imamo, hvala Bogu dragome, uputu. Imamo Kur'an. U njemu je sažeto sve što treba da čovjek čini na ovom dunjaluku, sve što treba da izvršava, ali i svega što se treba da kloni. Zato možemo biti ponosni što nas je Allah počastio da smo njegovi robovi, da smo muslimani i da imamo Kur'an i sunnet Božijeg poslanika Muhammada sallallahu alaihi wa sallam. A alaihi sallam je kazao, kale Rasulullah, terektu fikum šeijajni lehta dillu ba'dehuma kitab Allahi wa sunneti. Sadaka Rasulullah, evo kama kao. Ostavio sam vam dvije stvari, pa ako ih se budete držali, nećete zavutati. Kur'an i moj sunnet. Ne trebamo, braćo, istraživati niti tražiti nešto bolje od Kur'ana, nešto bolje od sunneta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Trebamo samo da slušamo ono što nam Allah poručuje i ono što nam Božji poslani kazuju. Zato Božji poslanik kaže u drugom hadisu, kale Rasulullah, hajrukum men ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Sadaka Rasulullah. Najbolji među vama je onaj koji nauči Kur'an i drugi poučava Kur'an.
Vidite, braćo, ovaj današnji skup i vaše prisustvo pokazuju da volite i Allaha i njegovog poslanika, da volite Kur'an i da volite sunnet. I ovo je dobra potvrda da mi, hvala Bogu, osjećamo potrebu da kada čujemo da ima negdje hafizska dova, da odemo, da sudjelujemo, da čestitamo, da damo posticaja i da prenesemo u svoj dom, svoju kuću, u svoju porodicu potrebu da i mi budemo poput ovih naših hafiza. Braćo, mi dobro znamo da ne možemo svi biti hafizi, ali ja znam nešto drugo. Možemo svi biti hafizi namaza. Možemo svi čuvati namaz i da bdijemo nad namazom. Možemo biti svi hafizi da odgajamo i da obrazujemo svoju djecu u skladu sa porukom Božijeg poslanika, kada kaže između ostalo, podučite svoju djecu da uči Kur'an. I braćo, ako ovi hafizi mogu da nauče čitav Kur'an, zar i mi ne možemo u našoj porodici da naučimo nekoliko sura ili da se družimo sa prevodom Kur'ana i da znamo šta to uzvišeni Allah dželešanu traži od čovjeka. U jednoj predaji se između ostalog kaže: men erade munisen fel Kur'anu jakfi. Onaj ko želi prisnog prijatelja, naći će ga ili imat će ga u Kur'anu. Prisan prijatelj je, braćo, naš Kur'an. Zato čuvajte Kur'an, učite Kur'an i vodite brigu o svojoj djeci, da im prenesete, da znaju da se druže sa Allahovom riječu i sa sunnetom Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Koristim ovu priliku da čestitam našim hafizima, da čestitam njihovim porodicama, da čestitam njihovim džematima, imamima, muhafizima, da čestitam Međusu islamske zajednice i naravno da čestitam rijasetu islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Evo, dobivamo svake godine po nekoliko hafiza, a ja vam mogu kazati danas, dakle, da je u našem muftiluku preko 70 hafiza. 70. I to je sigurnost nas da će, ako Bog da, ovdje živjeti Allahova riječ, voliti se Allahova riječ i da će biti dobri i čestiti i plemeniti i odgovorni i pokorni i poslušni muslimani, ako Bog da. Hvala vam i čestitam i vama svima koji ste danas došli da podijelite ovu radost, jer ovo je veliki dan za Međlis islamske zajednice Zavidovići. Zavidujemo se mušti, a sada pozivam poslanika Reis Kukulebe, profesora doktora Hafiza Kenana Efendi Musića da nam se obrati. Hafize, pojmo.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيدنا المصطفى وعلى آله وصحبه ومن وفى ووفى. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا سهلا. Hvala dragom gospodaru koji nas je stvorio. Hvala mu koji nas je na pravi put uputio. Hvala mu koji nam je dao želju i volju i radost da budemo na ovom mubarek mjestu, ovom mubarek danu. Hvala Allahu koji nas čuva dok hodimo po zemlji. Molimo Allaha da nas čuva kada nas u zemlju spusti. I molimo Allaha da nas čuva na onaj dan kada račune svoje budemo polagali. Gospodar, našu istinu ništa nije lako sem onoga što ti ne olakšaš, pa te molimo, olakšaj nam samo ono što je za nas dobro na ovom svijetu. Svjedočim da nema drugoga Boga osim jednoga jedinoga i svjedočim da je Muhammed njegov pečat poslanika. Molim Allaha da meni i vama ovo svjedočanstvo čuva u našim životima, da u trenutku preseljenja to budu naše zadnje riječi i da budemo proživljeni milošću Allahu uvedeni u džennet zbog ovog šehadeta i šefaatom njegovog miljenika Muhammeda, šefaatom Kur'ana koji već danas poštujemo jer smo došli naše hafize da domom popratimo. Draga braćo i sestre, meni je ukazana čast s jedne strane, ali jedna odgovornost emaneta prisustva ovdje među vama. Hafizka dova našem bratu i našim sestrama nije ovo pobjeda samo našega Edina, ili pobjeda Jasmine, ili pobjeda Sari. Nije ovo samo pobjeda porodice Čaušević, ili Sinanović, ili Polić, ili porodice Menić. Nije ovo samo pobjeda našeg Međlisa Zavidović, ili Muftilu Kazeničkog, ili pobjeda Rijaseta. Ovo je, hvala Allahu Dželešanu, pobjeda umeta Islama, umeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. A Resulullah nam je kazao da je vjernik onaj koji graduje dobro djelo. Mi se danas radujemo njihovom dobrom djelu. Najprije vam želim prenijeti, nakon zahvale gospodaru Salame, naše grisu u Lemi, Huseina Efendije Kavazović, zamoliti Allaha Želešanu da bude od onih ljudi koji će nas dobro voditi i on nas tome vodi, da budemo od onih koji će pomoći jedinstvu umeta Islama. Kao što znate, draga braćo i sestre, Resulullah je vrlo jezgrovito govorio. Njegov hadis koji želim na početku podijeliti jeste onaj koji treba biti motiv svima nama da, kako je to muftija kazao, odgajamo svoju djecu da uče Kur'an, da vole Kur'an. Jer danas u ovim turbulentnim vremenima, zapamtite, mi smo ponosni i dostojanstveni zato što nas je Allah čuvao kroz one vrijednosti koje su kroz nas utkane, kroz Kur'an i kroz sunnet pejgambera sallallahu alejhi ve sellem. Mi se svoje armije Bosne i Hercegovine danas ne stidimo zato što smo poštovali princip. Zato što smo nosili vrijednosti koje svaki dobronamjeran insan može prepoznati. I toga se moramo držati. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Inna Allaha yu'ti dunya liman ahabba wa liman la yuhib." Zaista Allah daje dunjaluška dobra onome koga voli i onome koga ne voli. وَإِنَّمَا يُعْطِ الدِّينَ لِمَنَحَبُ. A Allah vjeru daje onom insanu koji se njemu okrenuo, koga Allah voli. I kada razmišljate o hafizkoj dobi, nekoliko je dimenzija, da ne bih duljio, treba prva stvar što vas molim za svakog od hafiza, da ne doživi tu sramotu da je nosio hifz Kur'ana, a da nije radio po Kur'anu. Mi zato organiziramo dobu. Da zamolimo Allaha da učvrsti hafiza, ne samo u hifzu riječi ajeta Kur'ana, nego u hifzu dijela Kur'ana. Da na sudnjem danu kada Resulullah zovni, kaže: "Ti si od ešrafa moga umeta, ti si po Kur'anu radi, a tvoj te je narod dovom pomogao." Proučili su dovom da budu dosljedni, da budu čestiti, da budu marljivi, da budu odgovorni, da budu ozbiljni u vremenu kada je možda najturbulentnije vrijeme u zadnjih stotinu godina. Također, dolazimo na hafizsku dovu i gledate samo naših ljudi, sjede na podu, svi zajedno sjedimo na podu. Nije ni nešto udobno, nismo u nekim foteljama, ali osjećamo kao da nam je Allah dao da živimo u jednom komadu dženeta na ovome svijetu. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَ.
onaj insan koji je svjestan trenutka kad će pred Allaha stati, živi u dva dženeta. Živi u dženetu na ovome svijetu jer je spoznao Allaha, spoznao stvoritelja. I živjet će ako Bog da Allahovu milošću u dženetu nahir. Ono što je bitno jeste da se oživi ono što nam je i Hafiz su učili, muftija je spominjao, inna nahnu nezalne zikramo inna lahu la hafidhu. Zaista je Allah Želešanu objavio zikr, Kur'an, opomenu. I zapamtite, draga braćo i sestre, na hafijskim domama treba ponijeti sa sobom te imanske energije koju Allah daje u moje i tvoje srce, da u trenucima kada te samo Allah, mene i tebe vidi, niko od ljudi, budeš od onih koji se sjećaju Allah. Jer Allah Želešanu je onaj koji tebe štiti Kur'anom, Kur'an štiti Hafiza, prije nego što je Hafiz preuzao na sebe taj nanet čast da nosi tu. Ta nam je energija na oko. I u ovim vremenima, kada se govori o pravdi i pravičnosti, kako će se ostvariti, zapamtite da je u Kur'anu spomenuti. وَقَالُوا لِجُرُودِهِمْ لِمَ شَهِدْتُمْ عَلَيْنَا. Kazat će zločinci i oni koji su činili ono što ne valja svojim kožama, zašto svjedočite protiv nas? Kazat će kože njihov, قَالُوا أَنْتَقَنَ اللَّهُ الَّذِي أَنْتَقَ كُلَّ شَيْءٍ. Allah nam je dao da progovorimo kožama. Onaj koji je srce za Kur'an vezao, svjestan je te vrijednosti, on je živ, on je primjenjiv. On je svjestan onoga što je spominjano, da je Kur'an lijek, stabilizira to život. Zamisli majku koja izgubi dijete. Zna majku, dva sina su joj preselili, treći joj ostao tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu. Kaže, nisam ih ja rađala da ih po podrumima krije. Ona gleda u dženet onako kako ja gledam u tebi i kako ti gledaš u mene. I na sudnjem dan će doći ljudi, možda nisu znali od Kur'ana do nekog posura, ali će mu gospoda reći, وَعْتَسِمُوا بِحَبِّ اللَّهِ جَمِيعًا. Držite se Allahovog gužva. Ti si taj aj činio. Ti se držao Allahovog gužva. وَلَا تَفَرَّتُوا. Ti se nisi dijelio. Allah će to tako reći. A možda će Hafiz u Kur'ana reći, ti si muslimane dijelio. Ti si u smutnju vodio. Zato ove hafizke donesu prilike. Plemeniti ashabi kada bi završili hatmu, sakupili bi svoju kućanu. Plemeniti ashabi. Zašto kažu? Jer su vjerovali čvrsto da Allah u tom trenutku kada se hatma završi, kaže Allah tada ima dobu koju ne odbija. I mi smo danas ovdje prije svega da proučimo dobu, ne samo za umet Islama ovdje u Bosni, za nas Bošnjake, za našu dobu, nego da proučimo dobu za stanje umeta Islama. Mi nosimo brigu za umet Islama. Mi nismo sebični. Mene tvoje djete interesuje koliko me i moje djete interesuje. To su naša djeca. To su naši mekteri. To su naše medrese. To su naši fakulteti. To je naša zajednica. Bez toga, kogod ti to razvaljuje, znaj da te hoće da odvede u haos. Kogod ruši red, znaj da je u njemu nered. I ovo je prilika da proučimo dobu jedne za druge. Gospodaru, pokaži nam istinu i počasti nam da je slijedi. Gospodaru, dadi nam da budemo iskreni robova tvojih. Da ne bi ljudio završiti na kraju sa jednim hadisom Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem i sa jednom smjernicom. Hadis ide ovako, inna lillahi ehlina minan nas, zaista Allah ima svoju porodicu među ljudima. On je svoj odabranik. Kažu Boži poslanici, ko je Allahova porodica među ljudima? Kaže, ehlu Kur'an, oni koji su sa Kur'anom. Oni koji su sa Kur'anom. U jednom predaji ti hadisa se kaže, alladine ja'maluna bihi, oni koji su radili po Kur'anu. Oni koji su radili po Kur'anu. Zato, rubbe talin il Kur'ani wa Kur'anu il amuhu. Nekada će najić insan uči Kur'ana, kaže, Kur'an ga proklinje. Kažu, kako ja Rasulullah? Kaže, Hazreti Omer je odgovorio, Ela lanetullahi ala zalimin, Allahovo prokletstvo na zalime, na nepravedni. Kaže, učiš Kur'an, na nepravedni si. Ono što nama treba, i temel ova hafizka dova je temel toga, zapamtite, moramo doživjeti što prije moralnu obnovu. Jer narodi žive koliko žive njihove vrijednosti. Kada umrije vrijednost naroda, taj narod je umro, iako još uvijek možda više.
Moramo se vratiti moralu, moramo se vratiti porodici, moramo se vratiti dobročinstvu, moramo se vratiti bratstvu između muslimana, da muslimani doživljavaju jedni drugi kao braća i sestre, nisu prve generacije od te rasprave koje mi danas vodimo. Moramo se vratiti, to i to mi nas učimo. I na kraju, jedan od najvećih muhadisa prošloga stoljeća, rahmetli muhadis šejh Abdul Kadir Adnauti. Evo ovdje ima moji ahbaba koji su siri završili, pa mogu to i posvjedočiti. Hafiz Ishak. On je porijeklom Albanaca, ali živio, čita svoj život u Damasku, bio jedan od najvećih autoriteta u hadisu, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. On nam je govorio nešto što hoću, da kako da kada izađete preko ovoga praga džanijskoga, nemoj to ni dana, puno emocija ima. Draga braćo i sestre, vrijednost emocija je onoliko koliko tebe i mene emocija drži da činimo dobro. Čim te popusti, šetam te za vladu. Kako sjećate se kad ste prvi put vidjeli stradanje kada onu našu braću u Srebrenicu ubijali? Kakav je osjećaj u tebi bio? Kakav je osjećaj bio? Šta šetan radi? Hoće da oslabi energiju u tebi, a to je tvoja emocija. Tvoja ljubav prema Allahu. Tvoja ljubav prema domovi gdje se štiti tvoje robovanje Allahu. Vaša i moja sešta danas ovdje u Zagrebu je dobro djelo čovjeka koji je stao na ova brda okolo i zaštitio ovu dobro. Mi smo njihovo dobro djelo, ljudi. Kaže on, ulema na Kosovo, dakle on porijeklom, je govorila za vrijeme Osmanlija prije povlačenja njihovog s ovih prostora. Kaže, zaista Bosna ima uleme, ima Neymara, ima sposobnih političara, čestitih ljudi, kad bi se Stambol srušio, on bi mogli otići u Stambol i sagraditi. A onda je rekao, kaže, ako se Bosna sruši, neće moći ni Turska to sagraditi. Mi to svjedočimo. Zato su ove hafizke dobre bitne. Mi gradimo prvo duhovno, moralno sebe, mi znamo ko smo i šta smo, i mi znamo kojim vrijednostima pozivamo. Pozivamo Kur'anu Božjoj objavi, pozivamo vrijednostima koje će pokolja, kako to gospodar kaže, ja ima ladina, amen, o vjernici, iste živu lillahi, voli rasul, ida da adu imaju ligu. Odazovite se Allahu i njegovom poslaniku, kada vas pozivaju onome što će vam život. Ja molim Allaha da budemo živi srca, živi duša, živi tijela, da budemo živoga imana. Molim Allaha da nagradi naše hafize koji su nam ovu prigodu napravili, i da Allah Žešanu nagradi njihove porodice koji su im bili podrška, da nagradi ovo mjesto, da čuva ovo mjesto učenjem Kur'ana, da čuva ovo mjesto moralnošću, da čuva ovo mjesto našom iskrenom ljubavu jednim prema drugima, kako bi na sudnjem danu Allahu opoziciju zajedno bile. Amin. Zahvaljujem se profesoru dr. Kemanu Kustiću, a mi ćemo sada predstaviti naše hafize. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق
ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر Ne možemo,
ničim koje bi vidi nego sa tvojom riječom. Svemogući Allah tvoja riječ je iznad svega. Zato te molimo, jačaj nas, jačaj nas manjem cijelog svijeta, da i spoznaju i saznanje da smo mi jedan umet i da nemamo perspektive i bez naših jedinica. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة. Pozivam izaslanika Reis u Uleme, Hafiza doktora Kenana Musića da uruči diplome, a vas evo pozivam da iz skromne davanog poklona, poklona od Bijasta i Fonda Bošnjaca, a vas pozivam da ustanete da zajedno se prire u Uleme. Jasiti islamske zajednice dodjeljuje diplomu Edin sinu Sulejmana Čaušević koji je uspješno proučio kompletan Kur'an i Kerim pred komisijom Jasiti islamske zajednice. Ovom prilikom dobija diplomu i nagradu Jasiti islamske zajednice skromnu financijsku koju također uvijek dobija i Hafiz i dobija također jedno priznanje i jednu nagradu od Fonda Bošnjaci. Ja bih zamolio jedina da priče nam da. Allahu ekber, Allahu ekber. Dobiti još dvoje. Dobit će naša sestra Jasmina, čerka Jasmina Sinanović Polić. Ja čestitam i njoj i njenoj porodici, njenom muž također, ako Bog da budu jedno drugom podrška, da zajedno Allahu na sešti budu kako bi čitav život ostali zajedno i u džennetu ako Bog da zajedno bi. Da im Allah dadne svako da budu. Allah. Allah. Ali je značajno za nas ovdje sve zajedno u Zagdovićima da potaknemo naše sestre i našu braću koji još imaju alhamdulillah snage i volje i mladosti da mogu učiti Kur'an na pamet. Sara, kćerka Amira Mehić, ja molim Allah Dželešanuhu da je nagradi jer evo Rijaset je posvjedočio svojom diplomom da je ona uspješno proučila čitav Kur'an u oktobru mjesecu 2015. godine. Ja molim Allaha da bude dika ne samo svojim roditeljima, ne samo gradu Zagrebić, nego da bude dika ovoj domovini umetu Islama. Amin. Amin. Allah. Dragi naši hafize, kao mu hafizu, evo, u ime Međusa, Islamske zajednice Zagrebić.
Amin. Jasmina, svako dobro. Da Allah bude zadovoljan i s tobom s nama. Caro i tebi. Svako dobro. Puno svega. I evo naši. Naš Edin. Ponosan sam što smo te prije 3-4 godine u jednoj potpuno regalnoj konkursnoj proceduri primili u naš međus. Hvala ti što si nas osjetio obraz. Bujru. Zahvaljujem se predsjedniku, poziva načelnika općine gospodina Suad Muraševića da unuči Edije našim nafima. Čestitam našim nafizima. Molim Allaha da će nam podari svako dobro i na njihovim porodicama i naravno našoj zajednici. Da Allah da ti bilo što pokoziš. Sara Mehić, općini Zajević, Može. Što predsjednik nije vruči nagrade, pozivam ovdje. Pozivamo profesora Hamida Inčića u ime Progres centra i stradnika da uruči Ediju. Profesor, izvolite. Bismillahirrahmanirrahim, pošto je stipendista Progres centra Hafiza Sara Mehić bila, pa Progres centar je donio odluku da uruči skromnu Ediju. Hvala lijepo se može. Dalje pozivam Hafiza Bajru, Fendija, Jelisa iz Žemata, tu koji će da uvuči, evo, kad nije sam dobro prizme pršu, izvolite. Evo ispred naše mafije, ispred njegovih rođaka, komšija, džematlija i džemata Tuković, njegovo rodno mjesto, evo ispred jednu skromnu rediju njemu, pripremim pa evo su mafije. Ako ima neko što prisjeti može, evo, gospodine Šemsudin Mehmedović, zastupnik u državnom parlamentu. Da vas ova nagrada bude pridaljena korist muslimanima. Zahvaljujemo se gospodinu Mehmedoviću. Evo ima dalje Zefir Eldovac. Zahvaljujem svima, čestim da vam bude Allah na pomoć evo skromna. Da vas ova nagrada. Hvala Sefiru. Hvala, to su naši. Dalje, prašeći ime ja, izvijem. Aha, dobro, u ime, zbog toga pitan, znam ja veli da li... Svoje. Aha, dobro. Dobro. Ako nema još. I evo izrazni su naši hafizi da kao... أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Cijeni hafize, poštovani muftija, Kenan hafize, braćo i sestre, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tražio sam da mi dozvole samo par riječi, braćo i sestre, ja sam danas počastovan ovim prisustvom ovih velikih alima učenjaka koje mi imamo bošnjaci muslimani danas koji su ovdje bili prisutni. I pozvao bih vas sve i sebe i sve vas da budemo zahvalni Allahu dželešanu na svim blagodatima koje nam je podario, pogotovo na ovim blagodatima ovih velikih alima, učenjaka, ljudi koji vode nas, našu zajednicu, jer ako ne budemo bili zahvalni na tim blagodatima, može nam ih ne do Allah uskratiti. A braćo i sestre, veoma je važno da budemo zahvalni na tim blagodatima. Ja se ne mogu ne zahvaljivati svome gospodaru na blagodatima koje me je podario, ali često gospodaru zahvaljujem na onome danas što doživljavamo, jer nedugo je, skoro je bilo vrijeme, braća i sestri, kad nije bilo veliko hafiza, veliki učenjaka i tako dalje. Tako da je bitno da smo zahvalni gospodaru što imamo hafize Kenana Musića, velikog, možda najvećeg alma u nas u Bosni, što imamo Izeta Efendiju Čamdića, imamo ove džamije, što imamo sve ove hafize koje smo slušali, kako su učili, znaju različite kirajete i tako dalje, što imamo ove naše vrijedne alime koji vodi našu zajednicu, muftije, glavne imame,
Zato, braćo i sestro, domama, sjetimo se toga da nam Gospoda ne bi tu blagodat uskratio i da mi ne povećao i dalje i da inšallah i dalje budu od koristi. Namo se malo. Molim Allah dželešanu da sve nagradi. Zahvaljujem se svim hafizima koji su bili. Zahvaljujem se svima, pogotovo zahvaljujem se i svom Gospodaru. Na svim blagodat. Salamu alaikum. Hvala svima. Allahu ekber, Allahu ekber. Evo bujno, čestitaj. Salamu alaikum. U Zaodovićima nalazim se pored dvije hafize. Jasmina, šta za vas predstavlja Hifz? Hifz je moj život. To je nešto posebno što mi se dogodilo. Hvala dragom Allahu što me uputio na taj put da počnem učiti Hifz i da sa Allahovom dozvolom završim i danas prisustvujem ovom velikom skupu. Šta biste poručili omladini koja, recimo, želi da uči Kur'an na pamet? Pa, prije svega, najprije treba upornost. Upornost je najvažnija u svakom poslu, pa i u ovom. Bez upornosti teško će se išta postići u životu. Vi ste također hafiza, jedna mlada učenica. Šta za vas predstavlja Hifz? Pa Hifz predstavlja cijeli moj život. To je karta za moj džennet i to je uputa na mom dunjaluku. Želim da se zahvalim Allahu koji mi je omogućio da zapamtim njegovu knjigu i molim Allaha da svaki jas provedemo u praksu i da Kur'an bude naše fađe na sudnjem danu. Šta biste poručili omladini, pošto ste vi jedan tinejdžer koji je naučio Kur'an na pamet, šta biste poručili vi svojim mišnjacima? Poručio bih da se čvrsto drže Kur'ana dok su još mladi, jer sada najbolje pamtimo. I da moli Allah dželešanu da ostaje na pravom putu i da ne gubi vrijeme u neke gluposti, nego da se čvrsto drži Allahove knjige. Da vas Allah nagradi. Vi ste načelnik opštine u kojoj su veliki broj hafiza. Šta za vas predstavlja ovaj događaj? Pa ja i kao Zavidovićan i kao načelnik općine Zavidovićan sam naravno ponosan. Evo, promoviramo danas 3 hafiza i ukupno 20 hafiza u Zavidovićima, što je velika stvar za ovu zajednicu. Naravno, znamo značaj šta znači biti čuvar Kur'ana časnog. Evo, je za nas velika stvar. Naravno, nekada smo bili, kazat ću, možda ljubomorina čaršije koje su imale jednog ili dva hafiza, kada to čujemo. Evo, danas u Zavidovićima imamo i 20 hafiza, imamo dobru školu Hifza, što je velika, velika stvar za Zavidoviće. Molim Boga dragog da pomogne i ove naše hafize i njihove porodice, naravno, ali i da spusti milost na ovu čaršiju, da oni budu razlogom za ovo. Šta biste poručili omladini? Pa, veoma je važno učiti i naravno slijediti Kur'an. Tamo je propisano naravno kako se ponašati u svakom trenutku, ali učenje svih disciplina mogućih je velika stvar, a napustiti eventualno stvari koje su karakteristične za današnje vrijeme, za ove prostore, za današnju omladinu. One stvari koje opterećuju, a u suštini nemaju koristi. Ede vas Allah nagradi. Vi ste također znači novi hafiz grada Zadovića, također ste i mjesni imam. Šta za vas predstavlja ovaj događaj? Pa predstavlja jednu veliku čast, jer samo kad zamislim da sam jedan od onih preko je Allah čuva svoju riječ na dunjalu, koje je nešto što veoma značajno za mene. A u svakom slučaju jedna je i odgovornost, a nije zbog kojeg sam i počeo, znači da se družim sa Kur'anom više i znači da postanem hafiz, jeste da bi bio što više koristan muslimanima, džematu, prvenstveno znači zajednici kojoj pripadam, i nadam se da će mi u tom Gospoda pomoći da sad lakše mogu širiti njegovu riječ, odnosno misiju koju obavlja, to je pozivanje ljudi Allahove vjeri. Znači velika je tu čast, ali velika znači i odgovornost.
Stoga, i kad sam počeo da se bavim, da što više znači da učim Kur'an, da učim znači hifz, uzdao sam se u gospodara, u njegovu pomoć, nisam se uzdao toliko znači u svoj pamet i nadam se i molim gospodara i dalje da me čuma, da me pomogne, jer ono ako me ne pomogne, neću sigurno uspjeti, a molim, nadam se da će gospodar pomoći u tome. Šta biste poručili omladni svojim džematlijama, svojim sugrađanima? Pa kao što sam malo prije rekao, drago mi je, zahvaljujem gospodaru što se muslimani, bošnjaci, evo sve više okreću Kur'anu i hvala Allahu, znači u tome trebamo samo nastaviti. Jer ako hoćemo uspješno islamsko, muslimansko naše društvo, onda treba da dočekamo, inšallah, nadamo se da ćemo, ako se budemo družili s Kur'anom, dočekati vrijeme kad će se naši muslimani, bošnjaci na sjelima, na sastancima, nekim druženjima razgovarati o Kur'anu, o povodima objave Kur'ana, o Kur'anu, znači o tome koje da Kur'an bude predmet naših znači razgovora na svim mjestima, inšallah, tako ćemo ako Bog da uspjeti. To je put ka našem uspjehu, sve ostalo vodi u propast. Jer Kur'an je nije s ovog svijeta, znači Kur'an je Allahova riječ i ona je bereket gdje god se nađe, zato moramo se što više družiti s Kur'anom i tako ćemo inšallah uspjeti zaraditi Allahovo zadovoljstvo i na onom, a i pogotovo na onom svijetu. Da vas Allah nagradi. Amin.